Kompanija Onogošt počela je da radi 1996. godine, najprije kao mala porodična firma sa svega nekoliko zaposlenih u jednom prodajnom objektu. Kako je vrijeme prolazilo, kompanija je napredovala i nizala poslovne uspjehe, tako da je izrasla u veoma respektabilan poslovni subjekat. Današnjim otvaranjem 21. prodajnog mjesta, odnosno 9. na Sokolcu, posao u Onogoštu dobilo je 6 novih radnika. Oko 160 zaposlenih imaju redovne plate i ostale prinadležnosti definisane ugovorom o radu, što je svakako pohvalna činjenica. Vlasnik kompanije Milomir Nogoštić ostao je, kaže, vjeran svom rodnom Sokolcu. Tu sa porodicom živi i radi i tu želi i dalje da investira. Posebno smo emotivno vezani za ovaj objekat jer je ovo faktički početak, ovo je takozvana prodavnica broj 2. Znači, posle prve odmah smo otvorili ovu, tako da smo imali neku i želju i obavezu, moralnu obavezu prema Sokolcu da izgradimo ovaj objekat, jedan izuzetno moderan objekat. Isto gdje mogu da kažem da je učestvala kompletna porodica u izgradnju objekata od snahe koja ide idejni tvorac arhitektonskog dijela do sinova koji se bave inače opremanjem marketa sa opremom. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica istakao je značaj otvaranja još jednog maloprodajnog objekta Onogošta na Sokolcu i dodao da ova kompanija značajno doprinosi zapošljavanju radnika na ovim prostorima. Preduzeće Onogošt zapošljava veliki broj radnika na području grada Istočno Sarajevo u svojim objektima, a sada je krenulo i u proširilo je djelatnost u drvoprerađivačku industriju, rade na izradi finalnih gotovih proizvoda za potrebe namjenske industrije Srbije, a i šire. Opština Sokolac, dodao je načelnik Bjelica, spremna je da pomogne svima koji žele da investiraju i unapređuju razvoj ove lokalne zajednice, a kompanija Onogošt ozbiljnošću i odgovornošću njenog osnivača zaslužuje svaku vrstu i podrške i respekta, zaključio je Bjelica.